Dobroveče. Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 29. decembar 2020. godine. Republički seizmološki zavod registrovao je danas u 12 časova i 19 minuta zemljotres jačine 6,2 stepena po Richteru, čiji je epicentar bio 10 km zapadno od Siska u Hrvatskoj, rečeno je Tanjugu u Seizmološkom zavodu Srbije. Reč je o regionalnom zemljotresu koji se osetio u celom regionu, a u Srbiji se osetio najviše u Beogradu, u Vojvodini i na području zapadne Srbije. Intenzitet u epicentru procenjen je na 8. stepen Merkurija lijeve skale. Zemljotresi takvog intenziteta mogu izazvati umerena do teška oštećenja na objektima u epicentralnoj oblasti. Kako je objašnjeno, nije reč samo o tome da je današnji zemljotres jači za jedan stepen nego onaj koji je juče pogodio to područje, već i o tome da je količina oslobođene energije hiljadama puta veća. Na tom području i dalje se registruju potresi, navode u Seizmološkom zavodu Srbije. Epicentar je bio kod Petrinje. Gradonačelnik Petrinje Darinko Dumbović potvrdio je da je u zemljotresu u Petrinji poginulo dete i dodao da je pola grada razrušeno. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da je Srbija spremna da pomogne Hrvatskoj i tehnički i finansijski i da se nada da je zemljotres prošao uz minimalne žrtve. Poslednjih dana je manji broj pozitivnih pacijenata u celoj zemlji. Lekari u mnogim zdravstvenim ustanovama kažu da imaju veći broj otpusta nego prijema. Vlada je potvrdila mere koje je juče predložio krizni štab za novu godinu. A u poslednja 24 sata u Srbiji na koronavirus testirano je 14.987 građana, a njih 3136 je bilo pozitivno. Od poslednjeg preseka preminulo je još 46 obolelih. Vlada je danas usvojila preporuku kriznog štaba da restorani i kafići 31. decembra i 1. januara rade do 18 sati, a prodavnice prehrambene robe do 20, potvrđeno je Tanjugu u vladi Srbije. To znači da neće biti organizovanog dočeka nove godine kao ni reprize. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je novih 18 slučajeva zaraze virusom COVID-19 i trenutno je aktivan 921 slučaj zaraze. U sve tri COVID ambulante pri Domu zdravlja se značajno smanjio broj prvih javljanja pacijenata. Juče ih je bilo 176, a pre dve nedelje na vrhuncu ovog trećeg talasa pregledano je preko 300 pacijenata dnevno. Beleži se i manji procenat pozitivnih nalaza u odnosu na raniji period, tako da u ovom trenutku manje od 30% testiranih bude pozitivno na virus COVID-19. Dom zdravlja je od nadležnih dobio zadatak da sve pripremi za vakcinaciju koja bi trebalo da se obavi najverovatnije u januaru. Prednost u vakcinaciji će imati ljudi u domu za stare Zlatna Nega u Novim Banovcima, a potom medicinsko osoblje doma zdravlja koji rade pri COVID ambulantama. Nakon njih na redu su rizične grupe pacijenata i hroničnih bolesnika. Predsjednik Aleksandar Vučić najavio je danas da će sutra biti položen kamen temeljac za izgradnju kliničkog centra Vojvodina. Vučić je novinarima u Zaječaru rekao da će kamen temeljac postaviti ministar zdravlja Zlatibor Lončar i predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Usvajanjem zaključaka povodom predstavljanja izveštaja Evropske komisije o Srbiji za 2020. godinu, danas je završeno redovno jesenje zasedanje Skupštine Srbije. Poslanici su jesenje zasedanje, shodno zakonu o Narodnoj skupštini, završili uz intoniranje himne Bože pravde i svečanu gardu Vojske Srbije na ulazu u Dom Narodne skupštine. Osnivačka prava EPS-a nad ODS EPS distribucijom predneta su od danas na vladu Srbije, što će omogućiti dalji razvoj obe državne kompanije koje neće biti privatizovane i niti će smanjivati broj zaposlenih. Poručeno je danas nakon potpisivanja ugovora. Ugovor su potpisali ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović i direktor EPS-a Milorad Grčić.
Privreda u Staroj Pazovi nije stala ni u toku pandemije koronavirusa. Na kraju ove godine, sumirajući rezultate u ovoj lokalnoj samoupravi, se beleži veoma niska nezaposlenost ispod 3% sa 24.000 zaposlenih u stalnom radnom odnosu. Ova je teritorija privlačna za investitore zbog svog geografskog položaja i odlične infrastrukture. Na 1600 hektara se nalaze 4 industrijske zone, a dobar geografski položaj i uređena infrastruktura doprinose razvoju privrede, kaže Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova. Na ovoj teritoriji posluje preko 1000 preduzeća i 3000 preduzetnika, od kojih je oko 120 stranih kompanija. U narednom periodu očekuje se dolazak oko 5 velikih kompanija, među kojima je i nemačka MTU za proizvodnju motora za avione. Vlada Srbije usvojila je jutros uredbu za dodelu subvencija u poljoprivredi u 2021. godini u vrednosti od oko 53 milijardi dinara, izjavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Biće subvencija za poljoprivredu i danas smo na sednici vlade doneli uredbu o realizaciji budžeta od 53 milijarde dinara za subvencije u poljoprivredi, što je oko 470 miliona evra, rekao je Nedimović gostujući na prvoj. Kaže da će biti subvencija kao i prošle godine, ali da će biti uvedeni i neki novi modeli. Ministar najavljuje da će u martu biti novi poziv za podsticaj mladih u poljoprivredi koji predviđa dodelu 50% granta, 40% kredita i 10% učešće sopstvenih sredstava. Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Stare Pazove od juče ponovo radi sa čitaocima od 7 do 19 časova, ali korišćenje čitaonice do daljnjeg nije moguće, kao ni slobodan pristup fondu i samostalno biranje knjiga. Knjige se mogu produžavati, rezervisati i naručivati putem telefona 310 440 i mailom biblido@ptt.rs za Staru Pazovu, odnosno nbnjegos@open.telekom.rs za Novu Pazovu i brojevi telefona su 323 875 i 323 204 pozivni 022. Prilikom vraćanja knjiga korisnik ostavlja građu na stolove na samom ulazu u biblioteku. Zaposleni će traženu građu donositi korisnicima do postavljenih stolova. Poslednjeg dana u godini biblioteka će raditi skraćeno, a 1. i 2. januar su neradni dani. Sutra pretežno oblačno i toplo, mestimično kiša, sneg u višim planinskim predelima. Više padavina se očekuje na jugozapadu zemlje. Vetar slab i umeren u planinskim predelima i u Košavskom području jak, južni i jugoistočni, tokom dana u slabljenju. Najniža temperatura od 3 do 10, a najviša od 12 do 17 stepeni. Uz želju da lepo provedete ostatak večeri, završavamo ove vesti. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.